Zauzimanje urožajnog na vremenskom pravcu zaporoške linije fronta ima važno taktičko značenje jer će postati nova platforma za napredovanje ruskih trupa, izjavio je za RIA Novosti predsjednik Komisije javne komore Ruske federacije za pitanje suvereniteta i kopredsjednik Koordinacijonog saveta za integraciju novih regiona Vladimir Rogov. U nedjelju je preslužba Ministarstva odbrane Ruske federacije saopštila da su vojnici grupacije Vostok zauzeli naselje Urožajno. Trenutno se tamo vrše čišćenja i razminiranje. Oslobođenje Urožajnog ima važno taktičko značenje jer će postati nova platforma za napredovanje ruskih trupa napred na vremevskom pravcu, rekao je Rogov. Prema njegovim rečima, ruske trupe postepeno izbacuju ukrajinske snage sa pozicija na nekoliko delova zaporoške linije fronta, ne dajući im da se pregrupišu i ukopaju. Urožajno i Staromajorsko nalaze se na spoju Zaporoške oblasti i DNR. Ukrajinske snage su zauzele ova sela tokom kontraofanzive prošlog leta. Staromajorsko je zauzeto 10. juna ove godine, a Urožajno 14. jula. Prošle godine ukrajinske snage su tokom svoje kontraofanzive zauzele Urožajno, što je predstavljalo značajnu prekretnicu u njihovom napredovanju u tom regionu. Zauzimanje Urožajnog omogućilo ukrajinskim snagama da konsoliduju svoje položaje i pružilo im je stratešku prednost u pokušaju da preuzmu kontrolu nad širim područjem Zaporoške oblasti. Sada, nakon zauzimanja Urožajnog, ruske trupe imaju mogućnost da koriste ovo naselje kao odskočnu dasku za dalji napredak na vremevskom pravcu, što bi moglo imati dalekosežne posljedice za dalji tok sukoba u ovom delu fronta.